Muzička škola u Gračanici ima tradiciju od 1976. godine, ali od 80. godina ne djeluje samostalno. Tokom agresije nije radila, a od 1996. obrazuje učenike u okviru jedne od najvećih osnovnih škola u Federaciji Bosne i Hercegovine, osnovne škole Hasan Kikić. Prošle godine osnovna škola Hasan Kikić Gračanica dostavila je elaborat o društveno-ekonomskoj opravdanosti osnivanja osnovne muzičke škole Gračanica u Ministarstvu obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Moram naglasiti da je Gradsko vijeće grada Gračanica podržalo ovu inicijativu, a onda je Ministarstvo obrazovanja i nauke imenovalo jednu stručnu komisiju koja je utvrdila da su ispunjeni uslovi za osnivanjem jedne ovakve ustanove. Elaborat o opravdanosti osnivanja zasebne muzičke škole usvojen je i kao inicijativa na Skupštini Tuzlanskog kantona, a u kantonalnom budžetu osigurana su sredstva za njeno funkcionisanje. Ova posjeta današnja je zaista jedan lijep povod gdje smo evo čuli od ministrice, znači da to sve ide na dobrom, u dobrom smjeru i da će u aprilu Skupština u svoj poseban zakon o osnivanju muzičke škole, te da ćemo od septembra imati javnu ustanovu muzičku školu. Ali kažem, evo, htio bi ovo da možda podcrtam, zaista je riječ o jednom povijesnom obrazovnom i kulturnom projektu u Gračanici i to ćemo se potruditi da obilježimo i sa jednim svečanim koncertom Sarajevske filharmonije i još nekih nama dragih prijatelja muzičara koji će biti gosti na svečanom činu proglašenja muzičke škole. Osnovna škola Hasan Kikić u centralnoj i područnoj školi u Babićima, uključujući učenike paralelne muzičke škole, ima 1400 učenika. Osnivanjem nove javne ustanove muzičke škole dobit će priliku da obrazuju više učenika, ali i da rasterete rad svojih 111 nastavnika zaposlenih ovdje.